Pozdrav svima, u ovom videu radimo dijedar. Tačka M pripada jednoj stranici dijedra, a od druge je udaljena 10 cm. Koliko je tačka M udaljena od ivice dijedra ako je njegov ugao pod A 45 stepeni i pod B 60 stepeni? Radimo prvo primjer pod A. Nacrtaćemo jedan dijedar, dakle crtamo kao poluotvorena knjiga, dakle ovdje imamo da je ugao dijedra 45 stepeni, pa možemo otprilike i da nacrtamo tako. Dakle, crtamo otprilike jedan dijedar, dakle liči kao otvoreni, recimo, laptop. Može to najpribližnije. Dakle, imamo da je tačka M na jednoj strani dijedra i stavit ćemo recimo ovdje. Dakle, ovdje ćemo nacrtati tačku M i kaže da je od druge udaljena 10 cm. Dakle, to je ono najkraće rastojanje koje crtamo pod uglom od 90 stepeni. Dakle, idemo ovako i ovdje stavljamo na ivicu ovako i tu će biti 90 stepeni. Pitanje je koliko je udaljena od ivice, odnosno ono što se traži u zadatku je ova razdaljina ovdje. Ovo ćemo obeležiti sa S, ovo recimo sa L. Dakle, nama je dužina MS pod znakom pitanja. U zadatku nam je dato samo da je ML 10 cm i imamo ovaj ugao ovdje, ugao MSL koji iznosi 45 stepeni. Kad imamo ovako jedan pravougli trougao, ja ću ovako da ga izvučem i nacrtam ovdje. Prepisat ću ove oznake. Dakle, ovdje imamo 90, a s obzirom da je ovo ovdje ivica, ovdje će biti 45 stepeni. I ovdje imamo dužinu 10 cm. Kad imamo pravougli trougao sa uglovima 45 i 90 stepeni, logično je da će treći ugao isto biti 45 stepeni. Kad imamo dva ista ugla, znamo da je takav trougao jednakokraki trougao, što znači da ima dve jednake stranice. Uglovi na osnovici su jednaki, pa će ovo biti osnovica, a kratić će biti ove stranice ML i SL. Dakle, ova dužina ovdje je 10, tako da će i ovdje biti 10 cm. Nama treba dužina MS i to možemo naći preko Pitagorine teoreme. Dakle, MS na kvadrat, s obzirom da je MS u ovom trouglu hipotenuza, s obzirom da se nalazi preko puta ugla 90 stepeni, je jednako ML na kvadrat plus SL na kvadrat. Odnosno, MS na kvadrat će biti jednako 10 na kvadrat plus 10 na kvadrat. Odnosno, MS na kvadrat će biti 10 na kvadrat plus 10 na kvadrat je 100 plus 100, odnosno 200. I onda je MS jednako koren iz 200. Odnosno, MS je jednako, ovo možemo napisati kao 2 puta 100, odnosno, MS će biti 10 koren iz 2 cm. I ovim smo rešili primjer pod A. U primjeru pod B imamo da je ugao dijedra 60 stepeni. Dakle, malo veći ugao. I malo se drugačije radi, ali u suštini princip je isti. Dakle, crtamo opet dijedar. Ovaj isti, pošto su podaci isti, crtamo tačku M. Crtamo ML, prav ugao. Dakle, ovdje imamo 10 cm i ovdje ćemo spojiti sa S. MS je opet pod znakom pitanja. I ovdje imamo ugao 60 stepeni. Opet ćemo ovako nacrtati ovaj pravougli trougao sa strane da bi bilo vama preglednije.
Dakle, imamo 90 stepeni, imamo L, imamo S i imamo M. Ovdje smo rekli da je ovaj ugao ovdje, odnosno ivica dijedra, 60 stepeni. Kada imamo pravougli trougao sa uglovima 90-60, logično je da će treći ugao biti 30 stepeni, s obzirom da je zbir svih uglova u trouglu 180. E sad, ovaj trougao je dosta čest i za ovakav trougao kažemo da je polovina od jednakostraničnog trougla. Jer kada mi ovdje produžimo, dakle, ukoliko produžimo za istu dužinu, dakle, ukoliko ja ovo ovdje obeležim sa x, ovdje ću imati x polovinu. Dakle, šta to znači? Da kod ovakvog pravouglog trougla, dakle, ovdje će isto biti x, ovdje će isto biti x polovina, dakle, nije cela slika, što ne može da stane, ali kod jednakostraničnog trougla visina deli stranicu na dva jednaka dela. Zato ovdje imamo pola stranice, a ovdje imamo jednu stranicu jednakostraničnog trougla. I za ovakav trougao, što možete i da zapamtite, važi da je hipotenuza dva puta veća od kateta sa kojom zaklapa ugao od 60 stepeni. Dakle, ne ugao od 30, nego ugao od 60 stepeni. Dakle, hipotenuza je dva puta veća od katete sa kojom zaklapa ugao od 60 stepeni. Pa kako to može da nam pomogne? Dakle, mi imamo ovu dužinu ovdje, ona iznosi 10 cm. I možemo da postavimo Pitagorinu teoremu. Dakle, ako je ovo x, a ovo polovina x-a, mogli smo to drugačije, što bi bilo i lakše da zapisamo. Recimo, ovo će biti y, ako je ovo y, onda je ova stranica ovdje 2 puta y. Možda nam je lakše da računamo ovako nego sa razlokom. Znači, ovdje je y, onda će ovo biti 2 puta veći i bit će 2y. Mislim da je tako lakše. Pa, pošto je ovo hipotenuza, dakle, ista Pitagora kao i malo pre. Dakle, bit će 2y na kvadrat. E sad, pošto imamo 2 puta y, morat ćemo da stavimo zagradu, jer na kvadrat ide i ova dvojka i y je jednako. Jednaka teta će biti y na kvadrat plus ovdje imamo 10 na kvadrat. Dobro, i sad idemo dalje. 2y pa na kvadrat bit će 4y na kvadrat i to je jednako y na kvadrat plus 10 na kvadrat. I sad ovdje imamo da je, dakle, poznate na jednoj, nepoznate na drugoj, ovo y na kvadrat možemo da prebacimo na drugu stranu, pa ćemo imati 4y na kvadrat minus y na kvadrat. Dakle, ovdje je bilo pozitivno, kad pređe na drugu stranu, menja znak i onda imamo minus. To je jednako, ovdje ostaje 10 na kvadrat, odnosno 100. 4y minus y na kvadrat je 3y na kvadrat, da je jednako 100. I odavde ćemo imati da je y na kvadrat jednako 100 kroz 3, odnosno y će biti koren 100 trećina. Odnosno, y će biti, gore možemo da korenujemo, to je 10, a dole ostaje koren iz 3. S obzirom da nikad u imenjocu ne ostavljamo koren, morat ćemo da racionališemo, odnosno množimo sa koren iz 3 kroz koren iz 3. I odavde dobijem da je y jednako 10 koren iz 3 kroz 3. E sad, y nije stranica koja se traži, nama se traži stranica ms. Ms je u stvari 2 puta y, što znači da će ms u ovom slučaju biti jednako, pisat ćemo gore, 2 puta y, odnosno ms će biti 2 puta 10 koren iz 3 kroz 3, odnosno imamo da je ms jednako 20 korena iz 3 kroz 3 i ovdje smo rešili zadatak. To je to. Pozdrav!